Tužilaštvo Srednjobosanskog kantona pokrenulo istragu protiv Nijaza Heleza zbog radnih mjesta u javnom preduzeću Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Protiv federalnog zastupnika Nijaza Heleza iz SDP-a Tužilaštvu Srednjobosanskog kantona dostavljene su dvije prijave za navodnu zloupotrebu položaja, a sve u vezi sa zapošljavanjem u Elektroprivredi Bosne i Hercegovine, odnosno podružnici Travnik, saznaje portal Faktor. Iz ovog tužilaštva je potvrđeno da su zaprimljene prijave te da je formiran predmet. Tužilaštvo u predmetu vrši provjere navoda iz prijava te se provode zakonom propisane mjere i radnje, pa obzirom da se predmet nalazi u fazi provjera i prikupljanja dokaza, nismo u mogućnosti dostaviti više informacija, naveli su iz tužilaštva. Jedna od prijava dostavljena je anonimno, dok je drugu dostavio Helezov stranački kolega Karim Baković, koji je bio jedan od aplikanata na raspisanom javnom pozivu. Kako za Faktor pojašnjava Baković, konkurs je objavljen 17. januara. Vidio sam da ispunjavam uslove za jedno od radnih mjesta i odlučio konkurisati. Nijaz Helez, kada je čuo da želim konkurisati, nazvao me i rekao da ne smijem i ne trebam, te da ukoliko konkurišem neću biti ni primljen. Pitao sam ga zašto, a on mi je rekao da se već zna ko će to raditi, započinje Baković. Na tome se dodaje razgovor završio. Poslije nekoliko dana sreo sam vršioca dužnosti direktora društva Edina Jareba u jednom ugostiteljskom objektu u Gornjem Vakufu. On mi saopštava da je unazad sat vremena bio na sastanku u jednom restoranu u Bugojnu s Helezom i još nekim ljudima, gdje mu je ovaj dao spisak onih koji trebaju biti primljeni i da mene nema na tom spisku. Pojašnjava Baković te dodaje da mu je Jareb kazao kako se mora zaposliti izvjesna gospođa bliska Helezu. Osim prijave tužilaštvu Srednjobosanskog kantona i SIPI, Baković je pisao i stranačkom predsjedniku Nerminu Nikšiću, ali odgovor nije dobio. Faktor je stupio u kontakt i sa zastupnikom Helezom, koji je naveo kako ne zna ništa o spomenutim navodima. Nisam direktor, niti sam uposlenik. Apsolutno nikakvog uticaja tu niti imam, niti mogu imati. Nemam pojma, niti me ko zvao. Vjerujte, sa aspekta funkcije koju ja obnašam, veze s tim nemam, niti mogu imati, ja nemam pravo na to. Ja ne znam ni šta se tu dešava, pojasnio je Helez. Potom je ispričao: moja supruga je nekada davno konkurisala na 33 mjesta. Zamolio bih ja nekoga, možda bih i vas zamolio, de ako nešto može. Međutim, nikada nije supruga prošla. Ponovio je još jednom kako nema veze sa navodima. To mene ne interesuje, to mi je tako bez veze. Nisam dio toga, neka organi preduzmu sve mjere, zaključio je Helez. Portal Faktor je imao uvid u sve detalje krivične prijave koju je Baković podnio tužilaštvu Srednjobosanskog kantona, SIPI i federalnom tužilaštvu, kao i u pismu poslano predsjedniku SDP-a Nerminu Nikšiću. U ovim prijavama, kao i pismu, sadržani su brojni detalji navodnog krivičnog djela, kao i pojedinosti iz privatnog života, tačnije priroda odnosa onih koji lobiraju i onih koji navodno trebaju biti zaposleni. HDZ odustao. Povučen prijedlog zakona o isplati keša crnolistašima. Predrag Kožul, predsjedavajući Kluba zastupnika HDZ-a u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, povukao je prijedlog izmjena zakona o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, čiji je cilj omogućiti isplatu plaće u gotovini osobama s crne liste Sjedinjenih Američkih Država, pošto su im računi blokirani. Kožul je obavještenje da povlači ovaj zakon uputio predsjedavajućem zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nebojši Radmanoviću 3. juna, a dan kasnije je i zaprimljena u parlamentu. Nije obrazložio razloge povlačenja prijedloga zakona o izmjenama zakona o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine. Ipak, dan nakon što se ovaj njegov prijedlog ekspresno našao na dnevnom redu posljednje sjednice zastupničkog doma 21. maja, isti dan kada ga je Kožuli uputio u proceduru, reagirali su iz ambasade Sjedinjenih Američkih
američkih država u Bosni i Hercegovini, poslavši i pomalo prijeteću poruku. Zastupnik HDZ-a Predrag Kožul jučer je iznio prijedlog izmjena zakona o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, kojima bi se omogućila isplata plaća zaposlenima u institucijama na državnom nivou u gotovini. Ovakve izmjene, koje su slične izmjenama i dopunama zakona o radu RS-a, koje je Narodna skupština RS-a usvojila 18. aprila, predstavljaju očigledno nastojanja da se izbjegne provedba sankcija. Kao što je vršilac dužnosti pomoćnika ministra financija Sjedinjenih Američkih Država, Morris istakla tokom svoje martovske posjete, Sjedinjene Države pomno prate takve aktivnosti. Podrška ovakvim aktivnostima i sankcionisanim subjektima povlači za sobom potencijalne posljedice. Sjedinjene Američke Države će koristiti sve raspoložive provedbene mehanizme za podršku režimu sankcija Sjedinjenih Američkih Država i prevenciju koruptivnih, destabilizirajućih i antidejtonskih aktivnosti, naveli su tada iz ambasade SAD-a. Kožul je 21. maja zatražio da njegov prijedlog izmjena zakona bude razmatran po hitnom postupku, što nije prihvaćeno, već su zastupnici izglasali da ide po skraćenom postupku za narednu sjednicu, podsjeća portal Faktor. Šef kluba HDZ-ovih zastupnika je tada pojasnio da se radi o elementarnim pravima jednog broja uposlenika Bosne i Hercegovine, među njima i njihovih kolega. Suština njegovog prijedloga je da bude omogućena isplata plaća onima kojima ona ne može biti isplaćena preko računa zbog objektivnih okolnosti, kako je pisalo. Javnosti je poznato da su blokirani računi osobama koje su stavljene na crnu listu Sjedinjenih Američkih Država i pod sankcijama su, među njima je i HDZ-ovac Marinko Čavara, zamjenik predsjedavajućeg zastupničkog doma BH parlamenta. Podsjećamo, na crnoj listi je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, zamjenik predsjedavajućeg doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Nikola Špirić. U ovogodišnjem Maršu mira očekuje se više od 5.000 učesnika. U Memorijalnom centru Srebrenica danas je održan četvrti sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 29. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurne zone UN-a Srebrenica iz jula 1995. godine. Razgovarano je o dosadašnjim aktivnostima na pripremama za obilježavanje godišnjice. Organizacioni odbor je pozdravio usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a, te je upućena zahvalnost svima koji su doprinijeli da rezolucija bude usvojena. Meni je, opet ističem, žao što Srbija nije bila kosponzor rezolucije. Drago nam je da je usvojena i to je jedan važan korak. Ovim putem se zahvaljujem svima koji su dali svoj doprinos da rezolucija bude usvojena. Hvala našim članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, bosansko-hercegovačkom ambasadoru UN-u, svima koji su uložili trud. Nama je bitno da se govori o Srebrenici, izjavila je predsjednica udruženja Pokret majki enklave Srebrenica i Žepa Munira Subašić. Na sjednici organizacionog odbora usvojen je nacrt programa obilježavanja godišnjice, a predsjednik odbora Hamdija Fejzić istakao je da pripreme teku prema planu. U narednim danima će biti vjerovatno nekih dopuna programa obilježavanja, a za par sedmica ćemo usvojiti konačan program. U suštini, tim koji je radio prethodnih godina radi i sada. Nemamo još puno mnogo vremena, ali vjerujem da će sve biti spremno za obilježavanje godišnjice. Imamo obavezu prema žrtvama. Pripreme su u toku za sve aktivnosti. Fokus je i na Maršu mira, jer ove godine je 20 godina od prvog Marša mira. Očekujemo veliki broj učesnika, istakao je Fejzić. Pretpostavka je da će u ovogodišnjem Maršu mira učestvovati više od 5.000 učesnika. Prijave su u toku. Moram da istaknem da je bilo dosta upita o bezbjednosnoj situaciji i ovim putem ističem da je situacija dobra i da apsolutno nema nikakve prepreke da se zainteresovani prijave i učestvuju u Maršu mira. Ove godine je 20 godina od prvog Marša mira i to nam je u fokusu, istakao je predsjednik pod odbora za Marš mira Suljo Čakanović. Prema informacijama iz Instituta za
nestale osobe Bosne i Hercegovine, do sad je identifikovano 11 žrtava genocida koje će svoj vječni smiraj pronaći 11. jula u Potočarima.